Poštovani gledaoci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Srpski premijer Aleksandar Vučić ocenio je da će Srbija biti uspešna zemlja i imati sigurnu budućnost kad mala i srednja preduzeća budu stvarala 50% bruto domaćeg proizvoda. Premijer je kazao da je 2016. godina godina preduzetništva u kojoj će iz budžeta biti izdvojeno više novca za one koji su na početku svog biznisa i da će biti subvencionisani krediti za obrtna sredstva malih i srednjih preduzeća. A šef diplomatije Srbije Ivica Dačić rekao je da Srbija poštuje međunarodne obaveze i stav Nemačke o migrantima, ali da neće dozvoliti da svi drugi zatvore granice, a da migranti ostanu u Srbiji. Ekonomska kriza nije nastala na Balkanu, međunarodni terorizam nije nastao na Balkanu, kao ni migrantska kriza, ali postoji mogućnost da mi sada budemo žrtve jer Srbija ima nezgodan geografski položaj, istakao je Dačić. Izvršni odbor, a zatim i Savjet mesne zajednice Stara Pazova usvojio je juče izveštaj o radu i finansijskom poslovanju mesne zajednice za prošlu i finansijski plan za tekuću godinu. Iz budžeta opštine Stara Pazova za mesnu zajednicu Stara Pazova odobreno je 20 miliona dinara. Usvojen je i plan javnih nabavki za 2016. godinu i još nekoliko odluka iz delokruga mesne zajednice. A od planiranih radova za ovu godinu Svetislav Subotić, predsjednik izvršnog odbora Savjeta mesne zajednice, istakao je skidanje bankina u ulici Nikole Momčilovića, popravke trotoara, postavljanje klupa i kanti. Prva rata poreza na imovinu za tekuću godinu dospeva u subotu 13. februara, ali je zbog praznika Dana državnosti rok za uplatu prolongiran do 17. februara, potvrdila je u razgovoru za Radio Televiziju Stara Pazova Divna Stefanović, načelnica Odeljenja za utvrđivanje, naplatu i kontrolu javnih prihoda opštine Stara Pazova. Validnom uplatom smatraće se i ona izvršena 17. februara. Mediji ovih dana prenose informacije da ćemo verovatno od naredne plaćati veće poreze na imovinu, jer se značajno menja i način finansiranja lokalnih samouprava. U svečanoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi juče je održan seminar i predavanje računovođama o izmenama propisa sastavljanju finansijskih i poreskih izveštaja za 2015. godinu u organizaciji Saveza računovođa i revizora Srbije. Magistar Snežana Mitrović je pozvala računovođe sa teritorije opštine Stara Pazova i okolnih opština da se priključe Savezu računovođa i revizora Srbije, da stiču profesionalna zvanja i da se edukuju, kao i da se pretplate na stručna izdanja kao što je računovodstvena praksa. Savez računovođa će i dalje raditi kao profesionalna organizacija u interesu knjigovodstvene profesije u cilju unapređenja računovodstvenih i poreskih evidencija kao i unapređenja kvaliteta finansijskih izveštaja. U ponedeljak 15. februara i utorak 16. februara u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj službe opšte prakse i pedijatrije u Staroj Novoj Pazovi će raditi od 9 do 15 časova, dok će ambulanta u Starim Banovcima raditi od 9 do 13 časova. Autobuski prevoznik Lasta će za dane praznika voziti po nedeljnom redu vožnje, a supermarketi će raditi po uobičajenom radnom vremenu. Sve službe pri javnom komunalnom preduzeću Čistoća će u ponedeljak i utorak raditi po ustaljenom rasporedu. U derbiju 15. kola Vinet Štediša Superlige odbojkašice Jedinstva će sutra u Staroj Pazovi dočekati ekipu NIS Spartaka iz Subotice. Jedinstvo se uoči ove utakmice nalazi na trećem mestu sa 30 bodova, a ekipa iz Subotice ima 3 boda manje i na četvrtom su mestu. Utakmica će se igrati u Staroj Pazovi u ulici Branka Radičevića i počeće u 19 časova. Vreme sutra oblačno sa kišom, krajem dana prestanak padavina i razvedravanje. Duvaće umeren do jak južni i jugoistočni vetar, povremeno i sa olujnim udarima. Maksimalna temperatura 11 stepeni. Bilo bi to sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.